I dobrodošli prijatelji u moj novi kanal. Ja sam Čika Srbas. U današnjem klipu radimo jedan možda najpoznatiji sistem PVO, a to je Strela 10. 9K35 Strela 10 je sovjetski mobilni protivavionski sistem kratkog dometa. Naravno da ga NATO naziva SA-13 Gopher. I naravno da Srbija ima ovakva dva sistema, 9K31 Strela 1 i 9K35 Strela 10. Ali Strela 10 je naslednik Strele 1 i još što treba reći da ova Strela 10 upotrebljava rakete od Strele 1. Ovaj sistem se razvio u Sovjetski savez 24. jula 1969. godine, a počeo da se koristi od 1970. godine. Razvijen je uporedo hibridnim sistemom 9K22 Tunguška. Ova strela ne koristi vozilo BRDM-2, naravno da ima svoje transporter oklopni MT ili LB koji pruža više prostora u svojoj unutrašnjosti i prostor za smeštaj uređaja i cilj praćenja. I to bi bilo tu u današnjem klipu. Ako vam se klip svideo, lajkujte ga, subscribeujte ga i veliki pozdrav!